Banji Dvorovi prijeti financijski slom, upozoravaju iz rukovodstva i sindikata. Skupština grada donijela je odluku da se ovoj javnoj ustanovi u vlasništvu grada pomogne sa 408.000 maraka radi isplate reprograma, dugova za poreze i doprinose. Ali gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović već više od dva mjeseca nije odobrio uplatu novca. Zašto nije ispoštovao skupštinsku odluku, gradonačelnik nije odgovorio. Na posebnoj sjednici Skupštine grada Bijeljina početkom decembra donesena je odluka da se Banji Dvorovi isplati 408.000 maraka. Ovaj iznos bio bi dovoljan da se u potpunosti izmire reprogramirane obaveze prema Poreskoj upravi koje plaćaju unazad desetak godina. Prošle godine u aprilu mjesecu odlukom vlade, odnosno Republike Srpske, da je dio obaveza otpisan kada su u pitanju porezi, tako da nam je ostalo samo doprinos na plate za taj period od 13. i 14. godinu, znači i on se, taj naš dug prema državi se faktički smanjio negdje na 407.000 maraka. Neizmirenje poreskih dugova iz ranijih godina dovodi u pitanje opstanak Banje Dvorovi, zbog čega iz ove javne ustanove najavljuju i podnošenje krivične prijave protiv gradonačelnika. Grad je osnivač i vlasnik kapitala Banje, ali gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović opstruiše sprovođenje skupštinske odluke, kaže predsjednik lokalnog parlamenta. U pitanju lični animozitet i politika gradonačelnika koji apsolutno ne želi saradnju sa bilo kojim nivom vlasti, njemu lično nije u interesu da vlada ovdje ulaže ikakva sredstva da bi mogao da propagira neku svoju političku priču. Na zahtjeve i molbe rukovodstva i sindikata Banje Dvorovi za isplatu pomoći nema odgovora iz kabineta gradonačelnika. Banja je imala mogućnost da riješi sve te poreske obaveze za taj iznos od nekih 408.000 konvertibilnih maraka, gdje bi se dobar dio tih obaveza i otpisao, ali jednostavno je prošlo skoro dva mjeseca, iz gradske uprave nije uplaćena ni jedna jedina konvertibilna marka. Prije plaćanja starih dugova Banja Dvorovi ne može da učestvuje ni na javnim pozivima koji su ključni za njen rad i prihode, jer je uslov za učešće na tenderima za pružanje banjskih usluga poresko uvjerenje o izmirenim obavezama. Ne možemo ići na tender Ministarstva zdravlja, da ne može ići tender turistički vaučeri, boračko-invalidska zaštita, isto kao boračka populacija ne može dolaziti na rehabilitaciju, tako da mi stvarno ne vidimo način kako da ostvarimo prihode za plate. Predstavnici grada ranije su iz vlade dobili obećanje da će kada banja pređe iz vlasništva grada u vlasništvo Republike početi značajan investicioni ciklus vrijedan 30 miliona maraka. Da bi ove investicije bile realizovane, gradska uprava bila je obavezna da procijeni vrijednost kapitala, ali do danas to nije učinjeno.